Allah subhanahu wa ta'ala u suri Yasin nam je naveo jedan prelijep primjer čovjeka koji je zaradio džennet zbog davi. Da neko ne kaže, pa eto, dava nije baš, ne moramo se svi baviti davom, ili tako? Imaju daje, završio fakultet, on će da daveti, zato zove daja. Imaju pite i taj, i on će da daveti. Što se mene tiče, onaj, ja nema ništa s tim. Allah subhanahu wa ta'ala, vodrib lehum, kaže u Kur'anu suri Yasin, i navedi im primjer grada, sela, kada je Allah njima poslao poslanike. Ulaž su ju tirale. Pa je Allah pomogao bila s dvojica. Pa je pomogao sa trećim. Fa'azzaznahu bi thalith. Pa je Allah pomogao tu dvojicu poslanika, poslao trećeg poslanika. Na ovom uputu. Trojica njih upozoravaju cijeli narod. Grupa. Ljudi, trojica, stale pred svoj narod i govore im. O narode naš, nemate drugog Boga sem Allaha. Njemu se klanjajte. Čuvajte se grijeha. Lažu. Kažu oni. وما انزل الرحمن من شيء nije ništa milostivi objavio, to vi lažete. In antum illa takzibun. I onaj, to što nama sad govorite, nema, niti mi želimo da u to povjerujemo, niti to ima ikakve fajde. وَجَاءَ رَجُلٌ مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ يَسْعَى. I onda dođe čovjek s kraja grada, žurno. Subhanallahi wa bihamdi. Kur'anu svaka riječ ima svoje posebno značenje i pouku. U ovom ajetu možemo da izvučemo više pouka. Prva pouka nije samo na dajima da davete. Jer je u ovom slučaju ne samo da su bile daje, poslanici. Poslanici čiji iman u njih činite mu'minom ili kafirom. Sada ti kao musliman, da kažeš ja hoću da povjerujemo neke poslanike uz neke... Ne možeš tako biti musliman. Tek onda kada kažeš vjerujem u sve poslanike koji su poslani od strane Allaha subhanahu wa ta'ala, da su govorili istinu, došli sa istinom, i ja vjerujem u njih i ne pravim razliku između njih. Trojica. Dolazi čovjek s kraja grada. S kraja grada šta? Selo. Okolica. Zemljoradnik. Obični čovjek. Žurno im ide. Ne ide polako, ajde ja ću onaj. Nek se daje, kaže, ujedine. Nek oni krenu sa davom. Nek sve zablista. Malo te ne samo još šerija da se sprovede ovako, ono, samo da se još izglasa. Pa ja ću onda. Nije, brate, tako. Žurno ovaj čovjek ide. Zato što je shvatio istinu. Ne čeka na druge jer zna da ono što Allah traži od svih od nas, da traži odmah. Čim si shvatio? Čim si razumio istinu, odmah traži od tebe. Prije toga ne. Žurno ide i kaže svom narodu, čim je došao? I tebi on murselin, slijedite ove poslanike, šta vam je ljudi? I tebi on men la jes'elukum ajra wa hum muhtadun. Slijedite oni koji od vas ne traži novaca, para. Ne kažu vam, dajte nas prvo nahranite, napijte nas, napravite nam dobre kuće, pa ćemo vam mi srediti da uđete u džennet. Ne kažu vam to. Samo vam kažu, o ljudi, mi smo vam došli s onim što će vam dati dobar život na ovom svijetu. Što će vas spasti od kazne na ovom i na onom svijetu. I kaže ovaj čovjek, i oni su upućeni, pogledajte. Najbolji, najprobraniji, najiskreniji. Nikada nismo od njih čuli nikakvu laž. Slijedite ih. Šta biva? Ubi ga njegov narod. Qila dukhulil dženne. I reče mu se, uđi u džennet. Više ga. Šta je on rekao? Qala ja lejte qavmi ja'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'lani minal mukramin. Ah, da budu moj narod sada zna kako mi je moj gospodar oprostio i kako mi je prigodu onaj dao. Dočekao me, znači, sa svim blagodatima koji može jedan mu'min da ona osjeti na onom svijetu. Uveo ga u džennet. Znate zbog čega? Zbog beričeta dave koju je činio. Samo zbog beričeta dave koju je činio, Allah je dao nakon smrti da odmah uđe u džennet. Čovjek biva ubijen.
zbog ovog ili onog razloga. Ne mora znaš da će ući u džennet. Danas kogod pogine tamo, mislim, revolucija je revolucija, pravo muslimana, pravo drugih naroda na slobodu. Islam je zato. To je jedna od osnovnih načela islama, sloboda. Kaže Omar radijallahu anhu: "Meta istabtum an-nas wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrara." Kada ste, kaže, ljude zarobili, činili robovima, kada su i njihove majke rodile da su slobodni. Sada ja uzmem tebe, povučem te za rukav, kaže, radi onako kako ti ja kažem. Nema toga u islamu. Nema diktature u islamu. Međutim, u isto vrijeme, bela između dva tima sportska, pobili se, poginulo ne znam koliko, kaže šehid. Kakav šehid? On je poginuo, maktul, ubijen. Onda je šehid, nije šehid. Pitali su poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, ko je šehid Allahov poslaniče? Na Allahovom putu. Onaj koji kaže, pogine na putu da Allahova riječ bude gornja. Nije kune kelimetullahi, hi al-ulija. Nije onaj koji ide na sportsku utakmicu, pa zbog onaj torpeda, zbog nečega, strovali se svi na njega, propadnu kroz ogradu i dole se, kaže, ne znam koliko, 10-20 mrtvi, kaže šehidili. Mi su oni šehidili. Sa punim poštovanjem i sažaljenjem s tim porodcama koji su izgubili svoje najmilije, ali u islamu imaju redoslijed. Zna se šehid, šta je šehid? Zna se ubijeni ili mrtvi, šta je? To je jasno svakome. E, tako ovaj čovjek. Ali pogledajte kako ga je Allah subhanahu wa ta'ala počastio, da mu jednostavno čovjek ko čovjek. U ovim generacijama, u ovom vaktu, prijašnjim vaktom griješali smo svi. I svi griješe. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Kullu bani Adam khata." Svi sinovi Adamovi griješe. "Wa khayrul khata'ina tawwabun." A najbolji griješnici su oni koji se kaju. I to je čovjek. Imao i kod sebe grijeha, propusta. Međutim, zbog beričeta dave i onog žurnog osjećaja da požuri i da kaže svom narodu: "Pogledajte ovu trojicu. Pa zar nije da ulažu ugonite? Zar za njima da ne krenete? Zar svog gospodara da za jednog jedinog Boga ne uzmete? Ubiše ga, šta bi onda? Kile duholil dženne, odmah mu bi rečeno, čim je duša izašla, uđe u džennet." I pogledajte, subhanallah i bihamd, kale alejte qaumi ja'lemun, subhanallah, žali svoj narod i nakon smrti. Pogledaj sad, neko oća te ubije. Voliš ili ga mrziš? Normalno da ćeš se i branit i pokušat da mu uzvratiš, da ga spriječiš i ako ostane živ, neš ga više nikad pogledati u životu. Tako ili nije? To je normalno. Ako preseliš i budeš pitan, onaj što te ubi malo prizbode te nožem, voliš li ga ili ga ne voliš? Češ ga voliti. To je normalno. Ne mogu ga voliti kad me ubio. Tako. Neko ti, kad bi ti šamar opalio, ne bi ga volio. Ne bi ga više nikad pogledao u životu. Duša vjernička. Pogledaj što ovaj čovjek kaže. Da Bog da moj narod zna. Moj narod, opet ga zove svojim narodom. Da Bog da nakon smrti. Opet ima želju da im ide, da im se vrati. Kaže da Bog da znaju kako mi je Allah oprostio. Kao da hoće da kaže: "Ja Rabbi, daj mi mogućnost da ponovo se vratim na onaj svijet. Nakon što smo ubili. I da im kažem, evo ja sad oživim. A da samo znate šta sam doživio. Nakon što ste me ubili, otišao sam u džennet. Povjerujte, pa i vi uđite u džennet." Kale ja lejte qaumi ja'lemun, da Bog da moj narod zna kako mi moj gospodar, bima gafara li rabbi, zbog čega mi oprostio? Zbog dave, zbog one žurbe moje da svaki dan iskoristim. Da mi mladnost ne prođe u serijama, u televizoru, u internetu, u časkanju, u stalnim kahvama i sjedenjima po raznim objektima, nego da jednostavno radim. I kad sjedim sa svojom braćom, da se i našalimo, ali da razgovaramo u bitnim temama kako da popravimo stanje sebe, svoje braće muslimana i svi ostali naroda u ovoj Bosni i Hercegovini. Svi ostali naroda, jeste. I Srbin i Hrvat ima pravo na islam. I ima pravo da ga ja pozovem u svoju vjeru. La yanhaakum Allahu عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم. الله هم نزبرني دوني كوي واسنيسو بيال
izgonili iz vaših ognjišta, da prema njima fino se obhodite i da dobročinstvo njima činite. Komši, ako je nije ratovo protiv tebe, večera, naspiješ malo više vode, ako je onaj, ako će biti malo graha ili malo hrane, i svom komši na vrata, koji nije musliman, kažeš bujrom komšija, da večeramo zajedno. Cijepa drva, vidiš, umorio se, ostavi sikiru, sad ću ja. Jedan metar pa odu ja kad snimam drugi obaveza. Ili izađeš na podne malo ranije, vidiš komšiju tamo, onaj muči se oko nečega, mijenja gumu, znači ti ja pomoć, pa kad završim posao, trebam sad na podne namaz. A, pa da on dođe kući, kaže, dolaj. Vidi onoga, nikom ne pomože, samo on. Još kaže, ode tamo, malo nezakasnim, da ne klanja podne, kaže, ode čuje za njega, ali ode ja sad, onaj, izvini što ne mogu ostati dalje s toga. E, to je mu'min. I tek tada sigurno ćeš moći očekivati da će i onaj Bošnjo, što kaže danas profesor Safet Halilović, i onaj Bošnjo da počne klanjati s tobom, da ide u džamiju, da se osvijesti i onaj Srbin, i onaj Hrvat, da pređe na islam, pa da postane tvoj brat musliman, da ima onda dva prava kod tega. Ako je komšija. I ako je bližnji. Ako je tu negdje, u gradu. Da ima pravo komšiluka i da ima pravo islama. A ako je komšija, a ne musliman, ima potpuno pravo kod tebe kao komšija da mu pritekneš u pomoć onog trenutka kamu treba pomoć. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i neprestano mi je Džibril govorio o komšiji da sam se pobojao na kraju da će ući u nasljedno pravo. Da nakon moje smrti, znači, ne samo moja djeca naslijede moju kuću, ne samo moj baba i mama, nego i da komšija ima udjel u tvojoj kući. Zbog čega? Zbog velikog značaja i mjesta komšije u našim životima.